Poštovani gledoci, prijatelji sporta, dobar prijem sa gradskog stadiona u Kruševcu. Vidite sudiju Davida Matića iz Novog Sada kako izvodi današnje rivale. Ovog vikenda počinje šampionat prve lige Srbije. Za današnji susret trener Goran Lazarević izveo je sledeći sastav: na golu Stefan Stojanović, zatim Nemanja Trajković, došao iz Smedereva, Uroš Stepanović, Đorđe Radovanović iz subotičkog Spartaka, Admir Kecap iz Metalca, tu je Ivica Jovanović, Filip Gogić, Milorad Savić kapiten, Nikola Milošević, Filip Đurović i Dušan Ponuševac. Rezerve: golman Nenad Jovanović, Nemanja Milisavljević, Džof Osman, Zlatko Ličević, Igor Petrović, omladinac Aleksa Petrović i Aleksandar Tomić. Kolubara u belim dresovima, igra u sastavu Rnić, Mihajlović, Radulović, kapiten, Đenić, Kocić, Radonjić, Cvetković, Jovanović, Poledica, Osman i Paraćina. Rezerve: Kovačević, Petković, Jeličić, Lazić, Jovanović, Zovnajić i Vučetić. Sa radnicima 30 karta je podeljeno da ispratimo ovaj napad Kolubare. Centar šut, prilika za Radonjića i nema ništa od toga. Sada kod lopte Kocić, i dalje Kocić, prati ga Punoševac. Bilo je zaista opasno, opasna prilika za Kolubaru i dobro je, šutirao je Srđan Kocić sa leve strane, ubacivanje, to je ono što sam rekao, bravo za Ivicu Jovanovića. Prilika za Trajal, u Beogradu Žarkovo protiv Budućnosti vodi sa 3-0. Traži loptu Ivica Jovanović, ali teška je to pozicija. Jovanović prema Kecapu, kako je samo lopta prevarila. Sam je Đurović, pravi Đurović višak u napadu. Ide Đurović, šutira, bravo za Đurovića. Kocić. I nova prilika. Stepanović i dalje, centar šut, prilika Radovanović i 1-0! Đorđe Radovanović, 1-0, 44. minut utakmice, kakva sreća za fudbalere Trajala. 1-0 vodi Trajal. Bravo, bravo za Đorđa Radovanovića, Novajlija u ekipi Trajala postiže svoj prvi gol. Napada Kolubara, Radonjić, treba ovo sad odbraniti. Radonjić, Savić i bravo. Čuo se Stojanović. I ovog trenutka završeno je prvo poluvreme, možemo biti zadovoljni. Poštovani gledalci, Trajalo 44. minuta, vodi sa 1-0. Možemo biti zadovoljni pre svega rezultatom, jer Trajal vodi sa 1-0 golom Radovanovića pri kraju prvog poluvremena. Dalje Radonjić, centar šut Radonjića. Izbacuje Gogić. Vraća Poledica. Osman. Prati ga Savić. Ubacivanje. Bravo za Trajkovića. 1-1. Bravo za Trajkovića, ali samo do igrača Kolubare Aleksandra Jovanovića. Kratko je Trajković izbacio loptu glavom. Stigla do Jovanovića za 1-1. Paraćina. Ide Paraćina. Ubacivanje. Kakva prilika za Kolubaru. Vidjet ćemo. Radonjić. I nestiže Jovanović. Konačno ubacivanje. Da li će stići Osman? Stiže Osman. Stiže Osman, trče Milisavljević i Jovanović i dalje Osman za malo da pogodi, ljuti se Milisavljević, pratio je Osmana. Bravo za Ličevića, Kunuševac, centar šut. Prilika i 2-1! 2-1, 2-1!
Milošević! Uhvatili su se futboleri Kolubare za glavu, velika radost. 88. minut. Strelac Nikola Milošević, 2-1 za Trajal. Odličan centar šut Dušana Punoševca, kad je trebalo najpotrebnije. Treba zagraditi ovo. Bravo za Đurovića. I ovog trenutka završen je meč. Trajal je zasluženo savladao Kolubaru sa 2-1 golovima Radovanovića i Miloševića. Sreo sa gosta Jovanović. Zaista puno sreće i radosti sada kod igrača Trajala i sigurno i navijača. Od 1. jula krenuli su sa pripremama, velike muke, velika odricanja. Na kraju beležimo pobedu i prva tri boda u prvoj ligi Srbije. Eto, poštovani gledalci, toliko sa ove utakmice.